Biblioteka koju vam predstavljamo pripada Institutu za naučne informacije Vojno-medicinske akademije. Povodom 50 godina postojanja, svetlo dana ugledala je i monografija našeg instituta. General dr. Gojko Nikoliš smatra se osnivačem i idejnim tvorcem instituta i vojno-sanitetskog pregleda. U Odeljenju za bibliotečko-dokumentacijonu delatnost, pored biblioteke je i arhiv sanitetske službe. Bavi se prikupljanjem i čuvanjem ratne i mirnodopske građe i registratorskog materijala. Poseduje priručnu arhivsku biblioteku koja broji oko 2000 naslova. Iz fonda starih i retkih knjiga izdvajamo farmakopeju štampanu 1709. godine u Leipzigu. Institut u svom sastavu ima i odeljenje za obradu naučnih informacija i izdavačku delatnost. Najveći deo aktivnosti ovog odeljenja vezan je za izdavanje časopisa Vojno-sanitetski pregled. Po svom impact faktoru, Vojno-sanitetski pregled ulazi u grupu uticajnijih časopisa iz biomedicine i srodnih oblasti. U septembru 2014. obeleženo je 70 godina postojanja. Članovi instituta su predavači na katedri za lekare na specijalizaciji i profesori na Medicinskom fakultetu VMA. O našem institutu, organizaciji i ukratko o istorijatu možete pogledati na sledećoj web adresi. Biblioteka je osnovana 1930. godine kao stručna biblioteka Vojne bolnice. Sa početnim fondom od 600 knjiga bila je smeštena u zgradi Vojno-higijenskog zavoda. Pred Drugi svetski rat raspolagala je fondom od 2450 knjiga i od tada se smatra centralnom vojno-medicinskom bibliotekom. U oktobru 1961. godine, po nalogu sanitetske uprave, prelazi u sastav tadašnjeg instituta. Biblioteka, tada smeštena u krugu današnjeg kliničkog centra, 1981. godine prelazi u novo izgrađenu Vojno-medicinsku akademiju. Od mnogih koji su dali doprinos razvoju biblioteke i naučne informatike, posebno mesto zauzima profesor dr. nauka Ines Vesla Itanasković. Primenjujući informatiku u medicini, publikovanjem radova i knjiga iz te oblasti, podstakla je kvalitetniju edukaciju zaposlenih i podizanje nivoa usluga biblioteke. U ovom trenutku biblioteka poseduje oko 42.500 monografskih publikacija, 3.700 magistarskih i doktorskih radova i više od 100 naslova naučne periodike koji su u slobodnom pristupu. Bibliotečki prostor ima dva funkcionalna dela. Prostor za neposredno usluživanje korisnika i cirkulaciju publikacija i prostor za smeštaj celokupnog fonda gde se obavlja i kopiranje. Osnove bibliotečkog poslovanja predstavljaju automatizowana baza monografskih publikacija, informacioni sistem biblioteka i ISIS baza za ažuriranje i pretragu časopisa. ISIS baza omogućava redovnu evidenciju novopristiglih naslova i lako pretraživanje časopisa po oblastima. Osnova je za izradu štampanog kataloga periodike. Složeni zahtevi korisnika uticali su na formiranje novog izgleda postojeće baze koja je u okviru aplikacije Tartuf od sredine 2014. godine vidljiva na intranetu Vojno-medicinske akademije. Paralelno se ažuriraju i u svakodnevnom radu koriste listni katalozi za pronalaženje i pretraživanje dokumenata. Online servisi i naučne baze postali su osnovni alat za brzu pretragu i pronalaženje literature po raznim parametrima. Ne odustajemo od otvaranja naših bogatih, ali široj javnosti nevidljivih fondova uključivanjem u akademsku mrežu elektronskih kataloga. Pored usluživanja korisnika, imamo i službe za prijem i trijažu knjiga, katalogizaciju, indeksiranje i UDK klasifikaciju i međubibliotečku saradnju.
U bibliotečkom delu obavlja se i skeniranje časopisa i drugih dokumenata. Osoblje biblioteke učestvuje u pripremi i izradi periodičnih publikacija instituta. Korisnici biblioteke od njenih početaka pa do danas jesu lekari, naučni radnici i ostali zaposleni na VMA. Biblioteka je otvorena i za građanstvo i svoje usluge pruža svim zainteresovanim licima i ustanovama. Osnivanje medicinskog fakulteta na VMA svoje resurse i aktivnosti prilagođavamo novim zahtevima naših kadeta. Obavljamo i funkciju matične biblioteke za priručne biblioteke po klinikama i institutima VMA. U saradnji sa njihovim rukovaocima vodimo nabavnu politiku popunjavanja bibliotečkih fondova domaćom i stranom literaturom. Organizujemo i zajednički odlazak na sajam knjiga. Bili smo u posetama i drugim vojnim i civilnim bibliotekama, Biblioteci Matice Srpske i Medicinskom fakultetu u Novom Sadu, Univerzitetu u Kragujevcu, Crkvenoj biblioteci u Gornjem Milanovcu. Na našim rafovima nalaze se i knjige iz Kongresne biblioteke u Vašingtonu. Posebnu zahvalnost dugujemo kolegi bibliotekaru Miliši na nesebičnom zalaganju i višegodišnjoj saradnji. Kreatori smo i izložbi povodom značajnih jubileja i beležimo veliki broj posetilaca. Izložba nove knjige redovna je postavka u prostorijama biblioteke. U organizaciji Centra za bibliotekarstvo prisustvovali smo stručnoj nastavi za vojne bibliotekare. Više puta bili smo domaćini našim kolegama i nosioci prezentacija. Ovo bi bila lična karta Biblioteke Instituta za naučne informacije Vojnomedicinske akademije.